Odbojkaši Novog Pazara, aktuelni osvajači Kupa Srbije i u narednoj sezoni imaće podršku kompanije Beko Balkans, izjavio je ekskluzivno za našu televiziju regionalni direktor Arel Atakov. On je u razgovoru za televiziju Novi Pazar govorio o tome zbog čega su uz odbojkaše, kao i šta je to zbog čega će se u Novom Pazaru, to je zašto se u Novom Pazaru osjeća kao kod kuće. Jedan od najuspešnijih sportskih kolektiva u Novom Pazaru, odbojkaški klub, imaće naredne godine uz sebe veoma značajnog prijatelja, tursku kompaniju Beko, obećao regionalni direktor Beko Balkans Arel Atakol, čestitajući još jednom odbojkašima na velikom uspehu osvojenom Kupu Srbije. Veoma smo zadovoljni saradnjom sa novopazarskim odbojkaškim klubom. Pa pobjednici su Kupa Srbije, mi smo uvijek uz šampione. Nastavit ćemo da ih sponzorišemo jer je to dobar klub, predvođen ljudima koji znaju kako napraviti uspjeh. Uz to i grad Novi Pazar je uz odbojkaše i to je veoma bitno. Iz godine u godinu u kontinuitetu su sve bolji i vidjet ćemo, bit ćemo uz njih u narednom periodu, to je sigurno. On je naveo i da voli da dođe u Novi Pazar, a evo i zbog čega. Lovely. Volim Novi Pazar, pun je ljudi, pun je života. Uživam da dođem ovdje i osjećam se kao kod kuće. Imate dobru i kvalitetnu hranu, ali prije svega divne i gostoljubive ljude. Jedva čekam da dođem uskoro. Zdravo Novi Pazar, vidimo se uskoro. Pozdrav od Gojka.